Na adrese tek punoletnih mladića od sljedeće godine ponovo bi mogli da pristižu pozivi za regrutaciju. Predlog predsjednika Vučića o vraćanju obaveznog vojnog roka u fazi je razrade, a u kasarne bi se najverovatnije išlo na 3 mjeseca. Evo što sugrađani misle o ovoj temi. Glasao bi za, ali za kratkoročno, znači od 3 do 6 mjeseci. Ne, ja sam bio godinu i pol dana, ne znam gdje sam bio, godinu i pol dana sam bio. Ne, pa šta onda muškarac mi ode i šta će onda? Obavezno. Zbog čega? Pa za obranu zemlje, za sigurnost neka i tako. Znači vi jeste za vraćanje? Ja sam i bio i ratova i svašta sam radio, ali bez vojske nema spasa. Nisam. Zbog čega? Gubljenje vremena. Protiv. Zbog čega? Mladi ne bi trebali da idu radi nekog drugog da... U rat. Obavezno služenje vojnog roka ukinuto je gotovo jednoglasno 2010. godine. Od 135 poslanika za ovaj predlog glasalo je čak njih 133. Zvaničan razlog bio je veća motivacija i efikasnost vojnika koja bi se postigla time što bi vojsku služili samo oni koji to žele. Neizbežno je da se vratimo obaveznom služenju vojnog roka, što je tradicija u srpskom narodu i tradicija srpske vojske. Sa ovim uslovima ponovnog vraćanja služenja vojnog roka, nabavkom nove tehnike, mi ne prijetimo nikome, već stvaramo takav sistem odbrane, takvu borbenu moć vojske da ona ima apsolutan značaj u odvraćanju bilo kakve agresije na Republiku Srbiju. Tema ponovnog uvođenja obaveznog vojnog roka ni u jednom trenutku nije u potpunosti nestala iz javnosti i poput bumeranga vraća se svake godine. A kao što se dalo zaočekivati, oni koji su odradili ovu obavezu u mladosti glasaju za vraćanje istog, dok je omladina većinom ipak protiv ove odluke. Ne postoji ispravan odgovor na pomenuto pitanje, a šta će Republika odlučiti, ostaje da vidimo.